Predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević saopštio je da će podnijeti ostavku na poslaničku funkciju nakon završetka rasprave o budžetu za 2021. On je naveo da će ostavku podnijeti u dogovoru sa poslaničkim klubom pokreta za promjene, a da će javnosti tokom rasprave o budžetu pokazati, kako je rekao, ideološke, političke i stručne razlike između vlade i partije na čijem je čelu. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović i ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović oglasili su se na društvenim mrežama, poručujući da su ponosni što su izabrani za te funkcije u vladi. Milatović je na Facebooku napisao da će, kako je naveo, dati sve od sebe da moralne vrijednosti usvojene u porodici, znanje stečeno na svjetskim univerzitetima i profesionalno iskustvo u najvećim evropskim organizacijama stavi u funkciju ekonomskog razvoja zemlje. Radulović je na Twitteru poručio da će, kako je naveo, u istorijskom trenutku za zemlju načelo građani na prvom mjestu biti ključno, njegovanje dobrosusjedskih odnosa, a da će Crna Gora biti kredibilan saveznik NATO i marljivo raditi na približavanju Evropskoj uniji. Policija je saopštila da je tužilac upoznat sa sinoćnim okupljanjem grupe od oko 30 građana u Nikšiću, suprotno mjerama o zabrani javnog okupljanja. U policiji kažu da je došlo i do upotrebe pirotehničkih sredstava, nakon čega su se okupljeni građani u grupi, ne noseći maske, uputili prema Trgu slobode, ističući zastave druge države. U Podgorici je slobode lišena jedna osoba zbog kršenja javnog reda i mir. Osumnjičen je ispred zgrade skupštine ispalio vatromet.